Pratite vesti na programu Radio televizije Stara Pazova. Predsjednik Aleksandar Vučić u obraćanju medijima nakon sastanka sa Evropskim komesarom za susedsku politiku i proširenje Oliverom Varhelijem i potpisivanja 3 sporazuma sa Evropskom unijom navodi da je posebno zahvalan zbog sporazuma finansijske podrške Srbiji, kao i da ćemo dobiti budžetsku podršku od 165 miliona evra do kraja godine. Govoreći o situaciji na Kosovu i Metohiji, Vučić kaže da se u Prištini ne bave ničim drugim osim hiperprodukcijom napada na sve što je srpsko. Upitao je i šta je sledeći, ali naglasio da je situacija uzavrela i da ljudi neće više da trpe Kurtijev teror. Oliver Varhelji poručuje da je proces proširenja jedan od 3 prioriteta Evropske unije. Potrebna nam je i Srbija za stolom u Tirani, istakao je Varhelji. Predsjednica vlade Srbije Ana Brnabić razgovarala je danas sa direktorkom za Evropu i Euroaziju Američke agencije za međunarodni razvoj Erin E. Mackey, koja je prvi put u poseti Srbiji, o razvojnim prioritetima Srbije kao i o oblastima u kojima ta agencija sarađuje sa našom zemljom od 2001. godine. U okviru razvojne pomoći vlade SAD Srbiji, Brnabić je predstavila prioritete reformske agende vlade Srbije, dok je Mackey istakla posvećenost USAID-a u nameri da nastavi da pruža podršku naporima Srbije u jačanju demokratskih institucija i podsticanja ekonomskog rasta predvođenog privatnim sektorom, saopštila je vlada Srbije. Na vojnom aerodromu pukovnik pilot Milenko Pavlović u Batajnici danas je svečano obeležen 2. decembar, dan 204. vazduhoplovne brigade, u spomen na dan kada je 1949. godine formiran 204. lovački avijacijski puk. Ovaj puk formiran je na aerodromu Zemunik, čime je RV i PVO dobilo moćnu i ubojitu vazduhoplovnu formaciju. U drugoj polovini 1950. godine puk se prebazirao na aerodrom Zemun, a 15. maja 1951. godine prelazi na tada novo izgrađeni aerodrom u Batajnici, gde jedinica ostaje do današnjeg dana. Kroz 73 godine svog postojanja jedinica je prepoznatljiva po svojoj snazi, ne samo na našim prostorima, nego i šire. Danas je također povodom praznika položen venac na spomen obeležje poginulim pripadnicima jedinice. Tradicionalno je sestra Zorana Radosavljevića, koji je nastradao u bombardovanju 1999. godine, najistaknutijem pojedincu uručila nagradu, a saopštene su i stimulativne mere ostalim zaslužnim članovima jedinice. Proslavi su, pored brojnih oficira iz drugih jedinica, prisustvovali i predstavnici lokalnih samouprava, nekadašnji pripadnici jedinice i članovi porodice poginulih pilota. Obaveštavaju se građani opštine Stara Pazova da će se u periodu od 2. do 11. decembra ove godine obaviti kontrolni popis građana u okviru popisa 2022. godine i to na teritoriji naseljenog mesta Stara Pazova i Vojka. Mole se građani i da se odazovu kontrolnom popisu kako bi se popis stanovništva, domaćinstava i stanova 2022. kvalitetno sproveo do kraja. Pred nama je bogat sportski vikend. Odbojkašice Jedinstva iz Stare Pazove, lideri Banka Poštanska štedionica Superlige Srbije i jedine sa maksimalnim učinkom na tabeli, u subotu 3. decembra dočekuju ekipu Inđije. Meč 9. kola igra se u hali Jedinstvo sa početkom u 19 časova. Novajlije Superlige Srbije, odbojkašice Omladince iz Novih Banovaca, narednog dana, odnosno u nedelju 4. decembra, odigraće na svom parketu takođe utakmicu 9. kola i to sa ekipom Novog Sada. Meč je zakazan za 18 časova. Rukometašice Mladosti iz Nove Pazove igraće u finalu Kupa Vojvodine. Ovogodišnje finale za žene igraće ŽRK Srem iz Sremske Mitrovice i Novopazovčanke. Dok se za rukometašice Mladosti može reći da su očekivano u finalu, nakon što su rutinski slavile protiv Halas Jožefa rezultatom 32-24, Srem je napravio malo iznenađenje i savladao favorizovanu Kikindu.
Ovogodišnje finale Kupa Vojvodine vrlo verovatno biće održano u Kikindi, a planirano je za 20. ili 21. decembar. Mladost se takmiči i u Arkus ligi, gde zauzima visoku četvrtu poziciju. Novopazovčanke će u okviru 9. kola lige odigrati utakmicu u Kragujevcu sa ekipom Radničkog, i to u subotu 3. decembra od 20 časova. Dečji šahovski festival budućih šampiona 2022 biće održan sutra u Starim Banovcima u hotelu River Inn. Ovo šahovsko takmičenje se organizuje prvi put pod pokroviteljstvom opštine Stara Pazova. Turnir se rejtinguje kod FIDE, Svetske šahovske federacije, a podržali su ga i Šahovski savez Srbije i Šahovski savez Vojvodine. Učestvuju deca od 9 do 17 godina u 4 starosne grupe. Svečano otvaranje zakazano je za 10:30, a početak takmičenja je predviđen za 11 časova. Koordinator takmičenja Aleksandar Mijić ističe da će čak 165 dece sutra igrati šah, što je i više nego odličan odziv. Sutra nakon jutarnje magle po kotlinama i dolinama zapadne i južne Srbije u toku dana biće umereno do potpuno oblačno i suvo. Vetar slab i umeren, istočni i jugoistočni, tokom dana u Košavskom području u pojačanju, pa se uveče očekuju i udari olujne jačine. Najniža temperatura od 0 do 3, a najviša od 4 do 9 stepeni. Toliko u vestima, hvala vam na pažnji.